السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, blagoslovljeni mjesec Ramazana je vrlo brzo prošao. Uprkos činjenici što su dani vrlo dugački i što je prilično toplo. Ovdje u Velikoj Britaniji također su bile visoke temperature. Međutim, većina ljudi koji su me sreli rekli su da ove godine rekli su da nisu osjećali se da mnogo tereta da postoji. Rekli su uprko što je visoka temperatura imali smo manji dojam toga, ni puno utjecalo na njih. Međutim, samo ovo nije dovoljno da kažemo da je post ove godine prošao u ove godine uporedno sa prošlim godinama lakše. Ako je to ovako, onda je to Allahov blagoslov. Međutim, ovo je blagoslov Allahov, da je Allah dželešanuhu nas osposobio da u miru prođemo kroz ove dane i nismo ni vidjeli do neke mjere ni glad ni žeđ. To je samo radi u svrhu da kažemo jesmo osjećali ili nismo mnogo osjećali. Ovo nije dovoljno. Zapravo treba da sebe ispitujemo i da treba da vidimo da li smo ovim blagoslovnim danima Allahom i šta smo dobili odatle iz ovih dana. Da li je post prošao lahko ili smo to osjećali do izvjesne mjere i težinu toga. Zapravo to nije ispunjenje našeg cilja. Naš cilj je ispunjen onda kad sebe procjenjujemo, analiziramo šta smo dobili od ovih dana. Allah dželešanuhu Allah dželešanuhu ove dane Ramazana se spušta bliže svojim robovima i Allah dželešanuhu koji dolazi vrlo blizu svojim robovima i sluša njihove dove i Allah dželešanuhu u ovim danima za one ljude koji poste lično on postane pomagač za ove ljude i Allah u ove dane kažu da je šeitan zatvor, da Allah zatvori šeitana u lance ovih dana. Znači šta je Allahov blagoslov? Jesmo li se okoristili od toga i šta smo učinili da postignemo Allahove blagoslove? Ili koji smo obećanja dali u ovom mjesecu Ramazanu?
s ciljem da slijedimo naredbe Allaha dželešanhu i da postupamo u skladu sa njegovim učenjima, trošimo li život u skladu s tim, provodimo li život u skladu s tim i koji smo napor učinili da napustimo svoje mahane i propuste u prošlosti i do koje mjere smo napravili u sebi pobožne promjene. Dakle, ove analize moraju biti napravljene s ciljem da dobijemo stalni blagoslov Allaha dželešanhu i on je skrenuo pažnju našu na ovoj blagoslova i u pogledu toga da napravimo stalne promjene na dobro u svom životu i u svojim navikama i Allahovi blagoslovi s ciljem da upijemo blagoslov Allahove na stalnoj bazi jer smo učinili napore. Ako smo bili više pažljivi da obavljamo namaz zbog Ramazana i poslije toga hoćemo li poslije toga biti opet lijeni, onda ovo nije slijeđenje naredbi Allahovih. I ako dođemo na džumu petkom redovno i ako je to samo mjesec Ramazanu, onda ovo nije slijeđenje naredbi Allaha dželešanhu na takav način. Ako učenje Kur'ana, ako samo to smatramo neophodnim u mjesecu Ramazanu, a poslije toga ne treba da posvetimo pažnju tome, onda ovo nije slijeđenje onoga što Allah dželešanhu kaže. Ako prizivanje učenje salavata i Allahovih atributa činimo samo u toku Ramazana, onda nije ono što Allah dželešanhu traži od nas i zahtjeva od nas. Ako naš moral i druga dobra djela, ako su ograničeni na Ramazan i samo to uzmemo kao obavezu, onda to nije ono što Allah dželešanhu traži od nas. Mjesec Ramazana dolazi kao kamp za obuku, mjesec za obuku. Ramazan je učinjen obavezujućim iz ovog razloga da ona dobra djela koja činite treba da se dalje unaprijedite u tim dobrim djelima i svaki Ramazan koji dolazi, kad u kućama ibadeta i kad dobra djela, kad su sve stvari prisutne i kad ih dovedete do najviših visina i nadalje, hoćemo da utemeljimo još više standarda dobrih djela ibadeta. To je ono, Allah želi da onda to bude sa čvrstoćom i ustrajnošću, da bude na stalnoj osnovi. Takvi su uvjeti. Allah dželešanhu kaže, to jest, obavljajte namaz, utemeljite to i obavljajte ih na prelijep način. I onda Allah dželešanhu kaže, to jest, pazite na sve namaze, pogotovo namaz koji dolazi između vaših obaveza. I povedite posebnu brigu o tome. I svaki musliman vrlo dobro zna da je 5 dnevnih obavezujućih namaza, obaveznih namaza i zato morate paziti na sve namaze, pogotovo one namaze koji dolaze, koji padaju negdje između vaših obaveza i pažnja je skrenuta na to. Allah dželešanhu zna ljudsku prirodu vrlo dobro, tako da osobito je isticanje stavljeno na ovo, na taj srednji na namazu sredinu sred dana. Srednji namaz znači namaz koji je između ili koji je važan. Dakle, to vrijeme za namaz, to uvećava važnost namaza. I Allah dželešanhu je učinio obavezujućim za nas taj namaz. I zašto je onda pogotovo spomenut ovaj namaz? Jer ima određeni namaza ibadeta i vrijeme za ove namaze. U neko vrijeme osoba je zauzeta u svjetovnim željama i to je navodi se, misli se na to, navodi na to. Srednji namaz za neke ljude je težak, za neki fadžr namaz, sabah namaz težak je da se dignu, da klanjaju. I onda namaz koji onda
blizu njihovih poslova, blizu vremena poslova, onda im to nije lako. Recimo ponekad podnijek Indija namaz, Asar i Zuhr. Znači tu je njihova važnost tog namaza. Ukratko, kad god osoba mora učiniti neku borbu i učiniti napore, i mora doći da čini ibadet Allahu i da obožava Allaha, Allah to onda cijeni taj posebni napor, da on tada čini napor baš kad mu je teško i kad ima obaveze da čini ibadet. Što se tiče nagrade Allahove, nema mjere, nema granice Allahovim nagradama. Oni ljudi, Allah nagrađuje ove ljude vrlo obilato. I onda kad osoba krši idole ovog svijeta, znači stvari ovog svijeta, i odbija i obraća se Allah, onda nema granice Allahovim blagoslovima. Allah dželešanu je spomenuo u pogledu namaza, na raznim mjestima je skrenuo našu pažnju. Ovo nije ograničeno samo na mjesec Ramazan. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pogledu namaza i džume i u pogledu namaza on je spomenuo jednu stvar i rekao je musliman, mumin i osoba koja ima u sebi strah od Allaha svaki put to mora imati tu izjavu tvrdnju pred sobom. Časni poslanik je rekao 5 namaza i od jednog petka do drugog petka, od jednog Ramazana do drugog Ramazana oni postaju kao iskup za grijehe u tom vremenu između jednog i drugog. Kad osoba želi da se uzdrži od raznih velikih grijeha, tako da ovaj ibadet onda postaje kao iskup za njega, za njegove grijehe koje čini između njih. Dakle, neophodno je da 5 dnevnih namaza bude obavljeno na vrijeme i da budete pažljivo namaza i nastojite da se udržite od svih grijeha cijelo vrijeme. Ako imamo neke mahane i nedostatke, Allah dželešanu će te onda oprostiti. Pod uvjetom da je namaz obavljen na vrijeme i da ga obavljamo kako treba. I onda u pogledu važnosti svakog petka 5 dnevnih namaza je važno kao što je i džuma, i Allah dželešanu je rekao da namaz mora biti obavljen na vrijeme. I ako budu obavljeni tako, Allah od svojih blagoslova oprašta male grijehe. Zapravo, ako obavljamo namaz kako treba, to jest, Allah kaže da će zaštititi osobu od drugih grijeha i prijestupa. Allah kaže 5 dnevnih namaza je obaveza, također je džuma obaveza. I od jedne džume do druge i između sve ove stvari i greške koji su napravljene i mali grijehi koji su počinjeni, Allah onda sve njih oprašta. Dakle, ovo znači ne treba uzeti u smislu da u tijeku ovog perioda mali grijesi mogu biti počinjeni. Allah ne je to umislio. Značenje toga je samo toliko da zbog ljudskih slabosti, ako se počini greška, onda Allah dželešanu u namazima i u toku džume i u džumi Allah onda oprašta te grijehe greškom napravljene. I da imate odlučnost da nećete ponovo činiti ove grijehe, onda Allah će onda oprostiti po tim uvjetima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pogledu obaveze na džume spomenuo je da neko ko propusti uzastopno 3 džume petkom namjerno, Allah onda stavlja mrlju na njegovo srce. U jednom hadisu je rečeno da srce te osobe postaje mračno. Dakle, namaz petkom, morate svi razumjeti važnost ovoga. Danas je zadnji petak Ramazana. Neki su ljudi možda došli zbog njegove važnosti, jer ovo je zadnji petak, zadnja džuma u Ramazanu, i da zbog toga treba da idemo, oni misle, u veliku džamiju da obavimo ga. Ima nekih ljudi koji kažu mi klanjamo ovaj džumu zato što je zadnji. Članovi džemata, međutim, moraju biti podsjećeni stalno i stalno koja je važnost namaza i ibadeta
Samo će biti onda mali broj ljudi koji će biti nemani prema tome kad stalno budemo podsjećali imali to na umu. Oni koji ne posvećuju pažnju tome treba da budu zabrinuti, da se zabrinu o svom stanju. I da gledaju na ove naloge časnog poslanika i da treba da to slijedi. Allah dželešanu nije spomenuo da samo klanjamo džumu namaz u toku Ramazana ili zadnji petak Ramazana, nego Allah dželešanu je spomenuo važnog svakog petka i Allah kaže to jest ovi ljudi, ovi koji vjerujete, na dan petak, kad budete pozvani da dođete na namaz, onda spominjete Allah dželešanuhu i požurite da spominjete Allah i napustite svoju trgovinu i poslove, da samo Allah znate. Da samo znate, Allah je onaj koji najviše oprašta, da samo znate. I Allah sve zna. Zato je musliman pod naredbom i ljudi koji tvrde da vjeruju, oni treba da povedu posebnu brigu o namazu petkom i treba da napuste svoje poslove i trgovinu i šta god da rade. Sve stvari treba da budu ostavljene. Sva trgovina i svi poslovi. Svjetovne koristi i zauzeća moraju biti napušteni i jedini misao treba da imate da obavljate namaz. Allah kaže, ako hoćete da znate, da dobro znate, ovo je vrlo dobro za vas. I zbog toga tu će bit će blagoslov u vašim poslovima, kao što je časni poslanik spomenuo, da bilo ko namjerno napusti džumu, dobije kao crnu tačku na svoje srce. I vjera ovih ljudi ne ostaje potpuno čista. Ako je tu mrlja neka, onda nikada čovjek ne može reći da je to čisto, ako zbog svjetovnih stvari da napušta džumu. To ne smije biti tako. Časni poslanik je u jednom prilici rekao da dolazak na vrijeme na džumu i redovno kad je džuma, svaka vrata, na svakim vratima džamije stoje meleki i upisuju imena ljudi koji prvi dođu. I onda napravi čitavu listu ovih ljudi i na koncu kad imam sjedni poslije završetka ove hudbe, oni onda zatvore svoj registar i onda klanjači budu zauzeti u spominjanju Allaha. U jednom hadisu je rečeno na sudnjem danu u prisustvu Allaha dželešanuhu oni će sjediti i ljudi će biti poredani u redove prvi, drugi, treći u skladu s tim kako su dolazili rano na džumu i redovno. Ako ljudi su bez ikakvog razloga kasno, također treba da posvetite pažnju ovoj stvari. Ovdje također i danas, pogotovo danas na džumi, ljudi sjede u prilično velikom broju i ja vidim nekada kad dođem na petak pola džamije bude prazno i onda do kraja hudbe džamija se napuni. Ima nekih ljudi koji su koji kasne, a treba da bude posvećena pažnja tome da morate doći od početka na vrijeme na džumu i na namaz. U pogledu petka on je rekao da je to obaveza. Ako žene mogu doći, to je vrlo dobro za njih da dođu i trebaju doći, to je dodatna nagrada za njih i sevapi. Ako dođu, to je dobro. I ponekad kad majke dođu i djeca su također motivisana da dođu, potaknuta da dođu i oni uviđaju i shvataju važnost toga. U svakom slučaju, u prilici džume doći na džumu namaz obaveza je, ali obaveza je samo za muškarce. U pogledu toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao za svakog muslimana je obaveza da petkom klanja namaz u džematu. To je obavezujuća stvar.
osim za 4 vrste ljudi. To su robovi, žene, dijete ili ljudi koji su bolesni. Ovo su 4 kategorije za koje ne vrijedi ova obaveza. Robovi u ovo vrijeme nema u tom smislu robova, međutim radnici u ovim zemljama moraju reći svojim poslodavcima da moraju ići na džumu petkom i da im daju dopust u to vrijeme. Neki ljudi su nastojali i dobili su odobrenje. Ako nema izlaza, onda Ahmedi moraju vidjeti okolo. Ako ima 2-3 Ahmedi naokolo blizu, onda oni mogu zajedno klanjati džumu namaz. Nije obaveza ovo za žene, pogotovo one žene koje imaju malu djecu. Ja njima posebno hoću reći da treba da misle pogotovo o tome, sa vrlo malom djecom se ne treba dolaziti u džamiju na džumu. Jer kad ova djeca počnu plakati, to onda uznemiruje namaz i koncentraciju ljudi. Da, dolazak na Bajram je neophodan i za muškarce i za žene i za djecu i svi trebaju doći na Bajram. U prilici Bajrama, iako su djeca male, imaju posebne oblasti, posebno za djecu gdje mogu biti. I oni ne moraju onda klanjati namaz, mogu sjediti i da slušaju govor hudbu. Sada je veliki broj ljudi danas ovdje. Oni su došli ovdje radi namaze i zbog toga ja pogotovo skraćujem pažnju na ovo. Da muškarci moraju pogotovo paziti na džumu petkom i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo da od jednog Ramazana do drugog svi mali grijesi koji su počinjeni, Allah ih sve oprašta. Međutim, mora biti svakome vrlo jasno da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stvar koju je on spomenuo za oprost grijeha su u posebnom redu su prvo namaz, džuma i Ramazan. Dakle, po ovom redu treba biti uklonjeno sada pogrešno shvatanje da postoji jedne godine. Šta god mi radimo u Ramazanu, to je način oprosta za sve to. Međutim, ovaj hadis poziva, sreće našu pažnju da klanjanje petkom namaza, to je džume, na vrijeme, svih 7 dana kad klanjamo namaz i onda uđemo u petak, onda je blagoslov tada u petku i džumi. I imat ćemo udjela u tom blagoslovu i onda petak svakog mjeseca i onda će nam to dati blagoslov namaza petkom i dat će vam blagodat koristi i blagoslova. Kad obavljamo namaz ovako petkom i svaki namaz svakog dana, onda Allah kaže zbog vašeg napora i zbog straha i zbog vaše ljubavi vi ste se uzdržavali od velikih grijeha i prisutni ste na namazu i kad tako kažemo onda kad nastojim da svakog namaza, između svakog namaza i svakog dana da izbjegnemo velike grijehe, kao što je časni poslanik spomenuo u pogledu petka, onda tako od petka do petka i kaže da u petku pogotovo ima jedan posebni moment primanja dova gdje Allah prima dove kad se potrefi u tom momentu, koji činimo u tom momentu. Kad svakog petka kažete o moj Allahu, meleki kažu o Allahu, ovaj rob obavljao je sve kako treba u Ramazanu, izbjegavao je grijehe i činio je dobra djela i došao je u ovaj novi Ramazan sa novim ibadetom i oprostom, da tvoj blagoslov i oprost i izbavljenje od vatre, spas od vatre. Dakle, onda će u tom slučaju svi blagoslovi biti dati toj osobi. Allah je vrlo milostiv i oprašta. I on će dati blagoslov ovim ljudima
i takva osoba će biti prekrivena štitom Allahove milosti i bit će zaštićen od napada šejtana. Dakle, jako sretni su ljudi, oni među nama koji misle o tome i posvećuju pažnju svojim namazima i petkom namazu petkom i postu i vode punu brigu o tome. Takvi ljudi dolaze po zaštitu Allaha dželešanu i ova atmosfera Ramazana, oni će izaći iz ovog mjeseca s ovom čistoćom. Ova čistoća je takva koja za sva vremena čini ove ljude onima koji ispunjavaju svoje dužnosti u pogledu namaza. U toku mjeseca Ramazana, učenje časnog Kur'ana i slušanje časnog Kur'ana. Ima mnogo ljudi koji čine napore u tome da barem jedan put prouče časni Kur'an i skupa s tim u toku ovog mjeseca učenje časnog Kur'ana i da to pogotovo učini posebnom stvar. Ovo nas podsjeća na takav način da sada mi treba da svaki dan redovno učimo Kur'an ili barem jedan samo dio, naravno jedan dio časnog Kur'ana. Allah dželešanhu je skrenuo pažnju u raznim vremenima na važnost namaza i mi smo to objasnili. Allah je također spomenuo, to jest u prevodu, učenje časnog Kur'ana, posvetite pažnju učenju Kur'ana u vrijeme sabaha fedžr namaza. Ovo je nešto što Allah je svjedok tome. Dakle, u ove posebne dane posvetite pažnju tome i dakle, spominjući važnost toga, Allah je spomenuo važnost učenja Kur'ana na sabah. Dakle, treba da razumijemo također značenje časnog Kur'ana, ne samo učenje na arapskom. Dakle, Allahove naredbe treba da vidimo te na koji su naredbe i da ih razumijemo. Neophodno je da učimo časni Kur'an redovno. Takozvani muslimani su to potpuno zaboravili važnost učenja časnog Kur'ana. Obećan Mesija alejhi selam je skrenuo pažnju na ovo i rekao, oni ljudi koji odaju počast časnom Kur'anu, oni će na nebu biti počašćeni. Ko je onda taj ko ne bi želio da bude počašćen na nebu, znači kod Allaha? Zbog toga učite redovno časni Kur'an i iznalazite naredbe časnog Kur'ana, razumite ih i slijedite, to je neophodno. Onda Allah dželešanu kaže, ako hoćete da imate pobjedu i uspjeh, onda uvijek svoj jezik zauzmite ibadetom, spominjanjem Allaha. Poslije džumi, poslije namaza, kad završite namaz, spominjite Allaha i spominjite ga cijelo vrijeme i onda ćete imati uspjeh i pobjedu. Dakle, učenje časnog Kur'ana, važnost toga morate uvijek imati na umu. Sada ne smije biti nikakve lijenosti u učenju Kur'ana. Slično tome mora biti posvećena pažnja spominjanju Allaha. Korist toga je i dobro bi samo onda kad i poslije, kad namaz prođe mi nastavljamo da spominjemo Allaha. Slično tome, tu su dalje druga djela i dobre stvari. Mi smo vrlo sretni da smo bili u stanju da uđemo u zavjet bajata obećanog Mesija alejhi selama i obećanog Mesija alejhi selam je u svakoj prilici i na svaki način radi naše reforme i popravljanja. On nas je upućivao na pravi put i naš pravac treba biti okrenut prema Allahu dželešanu za ovu svrhu i da slijedimo ovdje i da slijedimo Allahove naredbe. On je to spomenuo. Šta on od nas traži? Mnogo puta je on spomenuo. Oni ljudi koji su došli u zavjet bajata sa mnom kroz njihov ibadet i kroz dobar moral i također da napravi dobre i probožne promjene u sebi, onda možete reći da slijedite mene. I on je rekao, ukoliko srce osobe nije čisto i svi loši putevi nisu potpuno zatvoreni, ako ova sva vrata prema ovim putema nisu potpuno zatvorena,
ukoliko osoba s čistim srcem i predanošću i ne zatvori sva ova vratovima i svim zlim putevima i onda ispruži ruke prema Allahu, onda ta osoba nije vrijedna Allahove pažnje i pomoći. Međutim, kad osoba moli Allahu i upući dove Allahu i hvali Allaha, onda Allah dželešanuhu njegova pomoć i šalje svoju pomoć i potporu. Onda Allah dželešanuhu on vidi svaki ugao čoškić našeg srca i ako ima nekakvog mraka ili ikakvog elementa prisivanja drugova Allahu, onda ibadet te osobe je bačeno u njegovo lice i Allah vidi da je srce ako Allah vidi da je srce osobe potpuno oslobođeno od ega sebičnog i onda Allah stavlja svoj blagoslov i Allah vodi brigu o hranjenju te osobe. Ovo je standard koji mi moramo postići na stalnoj osnovi. Naš ibadet treba uvijek biti predan za Allahovo zadovoljstvo. Poslije Ramazana mi trebamo imati standard ibadeta vrlo visoko i da to postignemo i svaki musliman da bude pod zaštitom Allahovom i da steknemo blagoslov da nas Allah prinese nama i hrani nas. Objašnjavajući ovu stvar da nakon ulaska u bajat u pogledu našeg standarda šta on želi, obećani Mesija alejhi selam kaže da oni ljudi koji se pridružuju našoj zajednici i oni koji osnuju odnos predanosti sa mnom i postanu moji sljedbenici, svrha toga je da u pobožnosti i u dobrom ponašanju i vladanju i bogobojaznosti morate postići visoke standarde, ne smije biti nikakvog nereda i nikakve smutnje niti loših dijela. I morate biti redovni u 5 dnevnih namaza, nikada ne smijete govoriti laž i ne smijete zadati nikakvu povredu svojim jezikom i nikakva loša stvar ne smije biti počinjena i nikakve vrste smutnje ne smije biti učinjene. Čak pomisao o tome ne smije doći u vaše srce i u vaš um. I sve ove sebične strasti i želje i sve loše stvari morate napustiti i morate biti čistog srca i bez ikakvih vrste pomisli da pored druge ljudi morate biti vrlo ponizni. I kaže, svaka loša stvar nije vrijedna da se prepirete o tom i raspravljate. Nastojite da oprostite neke stvari, priđete preko nekih stvari. Nije neophodno da oko svake loše stvari raspravljate. Pokažite skromnost i umjerenost i poniznost. I imajte ove navike na stalnoj osnovi. Nastojite da izbjegavate sukobe s ljudima i svađe i prepirke. U mjesecu Ramazanu je rečeno da postite u toku mjeseca i da se okoriste od ovog odgoja, onda vaš cijeli život mora biti očišćen u skladu sa ovim moralnim standardima. Onda objašnjavajući dalje ovo, on je rekao, vaše srce mora biti čisto od postavljanja partnera sa Allahom, moje ruke moraju biti čiste od činjenja ikakvih nečasnih dijela i u vašem srcu ne smije biti ništa što bi bilo štetno ljudima. Ako slijedite ispravan put, vaše uši ne smiju slušati ništa loše, oči ne smiju gledati ništa loše. I ako svoje stanje učinite takvim kako vam ja govorim, koje Allah dželešanu želi od vas, onda je Allah dželešanu vaš, vi ćete spavati, Allah dželešanu će biti budan radi vas i vodit ćete računa, a možda vi ne vodite računa o namjera neprijatelja, međutim Allah zna to i njihove planove. Dakle, sve ove stvari su tu da imate na umu, koje on stalno ponavljao i govorio. Ako ne posjetite pažnju ovim stvarima, onda jednostavno zavjet bajata nije dovoljno i ni od kakve koristi. I objasnio je sve ove stvari ljudima i predstavljen je čitav put ovim ljudima. Sada
svako može da sebe u detalje posmatra i procjenjuje da li postupa u skladu s tim ili ne. On kaže, vi ne možete biti prihvaćeni u prisustvu Allahu ako vaša spoljašnjost i unutrašnjost nisu pokorni Allahu, ako ne pokazujete milost prema svakom. Ne smije biti nikakvog samo pokazivanja, da činite nešto samo radi pokazivanja. Ako imate znanje, nemojte se ponositi time, nego ponizno savjetujte ljude, nemojte sebe smatrati nečim velikim i poniziti druge ljude. I on je rekao, ako ste bogati, pomažite drugim ljudima, ne sebičnim pokazivanjem svoga ega i da ponizite druge ljude. Ako vam je Al-Đelešanu dao uticaj i položaj, onda pomozite ljudima koji imaju potrebu i ne pokazujte nikakvu oholost. Bojite se puteva uništenja, imajte strah prema od Allaha, budite bogobojazni, nemojte obožavati ljude, nego sve povežite sa Allahom, sve je vezano Allahu i sve zavisi od Allaha. Bojite se Allaha i trošite svoj život u strahu od Allaha. I ovo neka bude vaša svrha. I sve grijehe izbjegavajte, svake grijehe. Ako hoćete da se povežete sa Allahom, onda je Allah čisti, vi morate onda biti čisti. Morate imati onda takav element u sebi. Svaki musliman mora biti svjedok. Svaka noć vam mora biti svjedok da ste noć proveli u bogobojaznosti i svako jutro da ste noć proveli u bogobojaznosti. Zato se nemojte bojati prokletstva svijeta. Oni će nestati kao dim i oni ne čini noć kao dan. Zapravo se bojite Allahovog prokletstva koji dolazi s neba i onaj ko bude napadnut time, on potpuno bude uništen i na ovom svijetu i na drugom. On kaže, pokazivanjem, samo isticanjem vi ne možete zaštititi sebe, samo pokazivanjem, isticanjem vi nešto pokažete da mislite da ćete sebe spasti. To nije tako, zato što Allah Đelešanu, koji je vaš Bog, on zna najdublje kutke vašeg srca. Možete li ikada prevariti njega? Sigurno nikada. Zato budite ispravni, budite čisti i stojite pred Allahom čistog srca. Ne smije biti nikakvog elementa mraka u vama. To će onda uništiti svo svjetlo. Ako samo bude mali element mraka tu, nemojte biti takvi. Ako imate to, onda će vam to uništiti svo svjetlo koje imate. On kaže, ako postoji ikakav element oholosti ili sebičnog ega ili samopokazivanja, onda niste takvi ljudi koji su vrijedni prihvatanja. Ako mislite da ste sretni zbog nekih stvari i ako kažete što god treba uraditi, mi smo uradili. Međutim, Allah kaže mora biti potpuna promjena u vama kad primite dajete zavjet. Ako ne postanete istinski musliman vjernik, ako postanete istinski vjernik, a hoćete da postanete, zapravo morate napraviti pobožne promjene. To će vam dati vječni život. On kaže, napravite mir sa svojim ljudima i ne opakaj osoba koji ne oprašta svom bratu. On će biti odsječen jer on stvara podjele. Sebični ponos mora biti napušten iz svakog aspekta, svaki aspekt toga. I lična veličina, napustite ličnu veličinu. Nemojte biti ljuti s nekim iz ovog razloga, zato što ste vi bolji od njega. Ako ste istiniti, izvinite se kao da ste učinili nešto, jer vrata pobjede ne mogu ući oni u duhovnom smislu koji nisu u skladu sa ovim. Ljudi koji su došli od Allaha, osobe koje ne vjeruju u njih, kaže, ja sam vam objasnio, ako hoćete da Allah Đelešanu bude zadovoljan s vama na nebu, onda postanite kao braća jedne majke. Najbogobojazniji je onaj koji oprašta grijehe svoga brata i nesretni su oni koji tako ne čine i oni ne imaju udjela sa mnom, nemaju veze sa mnom, obećano bi se rekao. On kaže,
loša osoba ne može steći Allahovu blizinu, niti ohola osoba, niti nepravedna osoba. Onaj koji potkrada ne može imati udjela u Allahovoj milosti i kaže i onaj koji ne odaje počast Allahu dželešanu. I onda kaže svako nečisto srce je daleko od njega i nečisto srce je daleko od njega. Onaj koji je u vatri radi Allaha bit će izbavljen iz njega. I onaj koji presjeća svoje veze sa svijetom dobit će Allahove blagoslove i svjetlo. Ako postanete prijatelji Allahovi, onda će također on biti vaš prijatelj. Vaši počinjeni žene i vaša djeca i druga braća vaša, budite milostivi prema njima i pokazujte mi milost tako da Allah vama pokaže milost. Nijedna kušnja ne dođe na ovu zemlju da Allah to ne zna i ne vidi, a nijedna ne pružite kušnja da vam Allah ne da blagoslov ako pružite kušnju kako treba. Dakle, presjecite korijen onoga što ne valja i uvijek se držite učenja Kur'anom. Oni koji daju počast časnom Kur'anu bit će počašćeni na nebu. I u svakom hadisu i u svakoj izjavi, ako budete davali samo prednost prvo časnom Kur'anu, onda će vam biti data prednost na nebu. Nema ničega što je važniji, ima prednost na časnim Kur'anu. I nema nikoga ko će biti posjednik pred Allahom osim časnog poslanika. Dakle, morate imati istinsku ljubav prema časnom poslaniku. Nikada nemojte dati prednost bilo kome nad njim, tako da onda budete ubrojani one koji stiču spas kod Allaha. Nije spas samo poslije smrti, zapravo stvarna spas je koje pokazuje znakove u samom ovom životu. Ko je taj koji postiže, dobiva spas? To je onaj koji vjeruje u Allaha i časnog poslanika kao istinskog poslanika, i časni poslanik je zapravo posrednik između ljudi i svemogućeg Boga. On je veza između ljudi i Boga. I on je rekao, pod nebom nema nijednog drugog poslanika ravnog njemu, niti ima knjige ravne časnom Kur'anu. Ako je Allah želio, nije želio ni za koga da živi vječno, nego za ovog poslanika, da on bude živ cijelo vrijeme, zapravo misli se na njegovu poruku. Poslije ovih stvari, on je ponovio ove stvari, rekao, poslije svih ovih stvari koje sam rekao, ponovo kažem, nikada nemojte misliti da prividno ste dali zavjet bajata. Prividna stvar nije ništa, Allah dželešanu zna šta je u vašem srcu. Da Allah dželešanu sve nas osposobi da iz Ramazana izađemo sa ovom obećanjem i odlučnošću, da sve što je Allah dželešanu spomenuo i njegov poslanik, sve što nam je objasnio obećani Mesija alejhi selam, da ćemo uvijek imati ove stvari ispred sebe i u skladu s tim da ćemo oblikovati i provesti svoje živote u skladu s tim. Ako tako budemo činili, samo onda možemo reći da Allah nam pomogao da kroz ovaj Ramazan prođemo tako i da Allah nam dadne svoje blagoslove toga, da zaslužimo Allahove blagoslove. Poslije džume namaza ja ću klanjati džumu namaz za dvoje čije je tijelo odsutno. Jedna dženaza je za Mukarema Muštak Ozma sahiba, koja je bila žena Zuhur sahiba, 12. juna. Ona umrla, ili on umro sa 94 godina, inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Čudri sahib je bio njen otac ili njegov otac. Izvinjavam se, nisam razumela muško ili žensko. Sa 14 godina uzor sada navodi ko je bio, kad je bilo sklapanje braka.
i održan je ona hudba, znači govor prilikom vjerskog vjenčanja. I neki posebni Allahovi blagoslovi su tu spomenuti. U svakom slučaju ovo je bila duga hudba, dug govor. I zbog ovog nikaha Ahmedijat se raširio u njihovoj porodici. Jedan sin je u Americi, on je posvetio život služenju islamu, i Bajwa Sahib, on je ovdje misionar u Velikoj Britaniji. 1945. on se vratio u Rabu. On je bio određen za određenu službu i dugo vremena je obavljao. Također dugo bio sekretar jednog drugog odjeljenja. I u vrijeme smrti bio je u Sadrnajmu. Ona je provela život vrlo predano sa svojim mužem. I uvijek mu pomagala i davala mu potporu. 55. su imali sina. I imao je samo 1 mjesec i Bajwa Sahib je poslan u London radi proširenja poruke kao misionar. I kad je bilo odvajanje Indije od Pakistana, on je ovdje bio u Londonu i njegova žena je bila tamo. Tako da je ona imala određene teškoće, prošla je kroz određene teškoće. Od 51. do 55. Žena Bajwa Sahiba je ovdje bila skupa s njim u Velikoj Britaniji. I uvjeti za misionare u to vrijeme nisu bili lahki jer je džemat prolazio kroz određene teškoće. Dakle, on nikada nije prigovarao i provodio me vrlo lijepo. Kad je bio u Rabi, tam su napravili svoju vlastitu kuću. Neki ljudi, studenti koji su došli da studiraju u Rabi, oni su tamo onda boravili u njihovoj kući. Nije to bila velika kuća, ali je 20 ljudi nekada jedno vrijeme u isto vrijeme stajao. I ova žena je vrlo pazila na ove ljude i bila je vrlo gostoprimljiva. Započela je dan sa tahadžudom i učila časni Kur'an svakodnevno. Također su imali hajvana nekog. Također onda je ona uzimala mlijeko, muzla je te krave. Tako svi ljudi koji su željeli mlijeko, ona bi im davala i pravila i drugi neki napitak od mlijeka. I pazila je na kuću i društvene odnose u zajednici, također vodila brigu o tome. Imala je veliku ljubav prema časnom Kur'anu. Ona je naučila časni Kur'an od žene drugog halife i također prevod. Uvijek je bila vrlo ljubazna. Kad god je bila ovdje, nije bilo puno fondova i nije bilo aranžmana za gostoprimstvo, međutim ovdje je ona naučila o kuhanju, tako da je nudila gostoprimstvo od onog što je imala na raspolaganju. Zet Mahmud Sahib piše, on je pisao knjigu o Bajwa Sahibu, on je kontaktirao u vezi ovoga, u vezi s ovim, i rekao da uprkos činjenice da je ona bila vrlo odgovorna u porodici, bila je udata za nekog ko je posvetio život služenju vjeri i vodili su vrlo skroman život u njenoj kući. Bilo je mnogo prijatelja je dolazilo
I u toku njenog boravka u Londonu ona je pazila na ljude vrlo skromno. U to vrijeme nije bilo grijanja i ono koliko god su oni mogli da priušte u svom budžetu. Uglavnom bio je vrlo prilično težak život u to vrijeme. Čovjek sad je vrlo čovjek principa i međutim provodio život vrlo skromno i jednostavno. On piše kad su tražili od Čovjek Saiba da se vrati u Rabu, ona se nije osjećala dobro, tako da su njen muž pripremao se da ide, onda neki su rekli ljudi, tvoja žena nije dobro, traži odobrenje da možda im ne ideš i nešto. Kaže, njegova žena je dobro, ona nije dobro i kao ne prigovaram na to, ja sam dobio nalog da idem i on se vrati u Pakistan. Da Allah Đelešanhu oprosti joj i uzdigne njen položaj u džennetu. I također njenoj djeci da ih osposobi da nastavi činiti dobra djela. Druga dženaza je za Abdul Vakr Sahib koji je bio iz Egipta 12. juna. On je od srčanog udara umro. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hilmi Šahib iz džemata iz Egipta piše da je on 2011. dao zavid bajata i bio je učitelj arapskog i religijskih stvari. On je napustio posao i predao život služenju džematu i islamu. Rođen je u vrlo necivilizovanoj atmosferi, međutim nije volio tu cijelu atmosferu i prije zavjeta bajata jako je brinuo se o diskusiji između uleme u to vrijeme i mislio da ova ulema poučava pogrešne stvari, pogotovo na temu života Hazreti Isa i uzdizanju na nebo. On se nije slagao s tim komentarom. Neki ljudi su ga pitali, vidiš naše programe da Hazreti Isa ima određene odlike koji nemaju drugi ljudi, i on je tragao zatim, onda istraživao je i Allah mu je dao uputu, on je kontaktirao MTA i on spominjao dalje i kaže u jednom programu, jedan gospodin Arab Rahmetli, on ga je vidio, on je rekao da Isa a.s. nije umro na krizu, nego je bio u nesvisti i da je umro prirodnom smrću. I on kaže, ja sam slušao ovo, kad sam ovo čuo, ja sam ustao i obilato sam činio dove i molio Allaha da ovaj program arapski da bude, da stalno se nastavi i kaže, meni je istina bila manifestovana, ja sam skočio od radosti. I on je rekao, sad ćemo slušati poemu obećanog Mesija alaih salama, inna lillahi. Zaista ja sam od Allaha koji je svemoćan i snažan. Također slika obećanog Mesija alaih salama bila mu pokazana, da ovo vjerovatno on vidi usnu. Kaže, ja sam onda gledao na sliku, kad sam gledao na sliku, on kaže, ovo je upravo bilo isto lice koje sam prije nekog vremena vidio u snu. Dakle, ovi momenti su prelijepi i ja sam bio jako sretan. Poslije toga sam gledao nekoliko drugih programa, nekoliko dana i Allah me osposobio da razumijem i onda meni bila jasna ta stvar u Isa alaih salamu i on je dao zavjet bajata. Svi ljudi oko njega su bili protiv njega i grubo mu se suprotstavljali, međutim on insistirao na istini i nastavio je uočavaju vjeru i bio je uporan i čvrst i 4 godine. Napustio je posao i posvetio svoj život da služi džematu. Bio vrlo skroman, lijepih manira i vrlo predan.
i izuzetno poslušna osoba. I pazio je na nove Ahmedi i njihov napredak. I Allah mu je dao strpljenje i dala mu je sposobnost da nekako uvjeri ljude, tako da je bio predano na Allahovom putu. Imao je jako mnogo dobrih vrlina. I prije 5 godina oženio se s Ahmedi jednom ženom. On imao jednu čerku, jednog sina iz sebe ostavi. Njegov sin je upisan u program Vakfinau da posveti život služenju džemata i da Allah uzdigne položaj umrlog i da također njegova žena i djeca nastave dobar posao koji je on radio i dobrim putem. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله